Dobar dan i dobrodošli u još jedan Finax Women podcast. Ja sam Jelena, ovdje uz mene je opet Tamara. Bog Tamara. Bog Jelena. Danas se bavimo s jednom bitnom temom za svakog radnog čovjeka i radnu ženu, a to je ona tema od naše budućnosti, a to je naša mirovina. Pogotovo se bavimo temom mirovina za žene. Tamara, reci mi, kakva je današnja situacija u Hrvatskoj trenutno što se tiče mirovina? Trenutno smo u tom, da kažem, periodu prilagođavanja te starosne mirovine i u 2024. godini taj prag je za starosnu mirovinu što se tiče žena 63,5 godine, što će reći da sljedeće godine će biti za 3 mjeseca viši. Prema tome, dobro je znati uvijek ako smo pred mirovinom, koliko u stvari je taj prag trenutno. Naravno, dok ne dođe do 65 godina ili dok se sveukupan prag ne digne, i to je isto moguće, događa se u nekim europskim zemljama. Što se tiče samih nekakvih trendova, mislim da svi znamo da demografski stvari ne stoje dobro i u Europi, ali u Hrvatskoj posebno. Što je to posebno u Hrvatskoj? A to je da smo po svim nekakvim indikatorima jedno od najstarijeg, da to tako kažemo, stanovništva u razvijenim zemljama i to donosi nekakve probleme, posebice kad govorimo o mirovinskom sustavu i općenito o nekakvom, da kažemo, well-beingu ljudi kad odu u mirovinu i njihovom lifestyle-u, to jest onome što si mogu priuštiti. Tome naravno pridonosi i činjenica da je stopa nataliteta već dugi niz godina vrlo niska u Hrvatskoj. Ona iznosi oko 1,5 dijete, znači po ženi, što će reći da se generacije ne obnavljaju. Hrvatska ima i tu, da kažemo, problematiku velikog iseljavanja i to naravno u zadnjih par godina ekstremno veliku tendenciju iseljavanja i trend, a on se može, da to tako kažem, pratiti u posljednjih 100 godina. Tako da sve to zajedno nas dovodi do toga da je stanovništvo sve starije. Što bi to značilo da je stanovništvo sve starije, odnosno da dolazi do starenja toga radnog stanovništva? Pa to stvara dosta problema za, da to tako kažemo, na državnom nivou, što se tiče budžeta, što se tiče mirovinskog sustava i tako dalje. Zašto? Samom činjenicom da su ljudi sve stariji, to je da je stanovništvo sve starije, znači da je i potrošnja tog stanovništva drugačija. Kod mladog stanovništva imamo drugačije razloge potrošnje, investicija, oni nose na sebi taj razvoj, kreativnost i tako dalje. A kod starijeg stanovništva govorimo o velikim, naravno, izdacima za socijalnu skrb, za zdravstvene usluge i tako dalje. I naravno u radnom vijeku, što se više primičemo mirovini, da to tako kažemo, manje smo radno sposobni, to jest nemamo više toliko elana koliko imamo u nekakvim mlađim godinama, tako da s tog aspekta to sve stvara probleme u smislu da i taj naš mirovinski sustav koji je napravljen prije puno godina, dobro, dodali su se ti dodatni, da to tako kažem, stupovi, ali taj prvi koji je ta međugeneracijska solidarnost je napravljena i u europskim zemljama kad je omjer radnog stanovništva versus umirovljenika bio na nekakvim totalno drugačijim nivoima. Recimo u Jugoslaviji, znači, ne znam, 80-ih ili tako nešto, mislim da je bilo 4 zaposlena na jednog umirovljenika, a mi smo sad skoro, pa da to tako kažemo, izjednačili broj zaposlenih, znači 1,1 mislim da je naspram jedan umirovljenik, što znači da je to praktički dugoročno neodrživo, jer mi danas vidimo kako te generacije izgledaju, njihove brojke. To se ne može promijeniti preko noći. Mi znamo točno što dolazi. Znači, mi smo imali rat, imali smo veliki gubitak stanovništva i povrijeđenog stanovništva koje onda postalo
išlo u invalidske mirovine i tako dalje, što dodatno znači otežava opterećuje taj sustav. Iz tog aspekta je neminovno znači da ljudi moraju promijeniti mentalitet u tom smislu da ne računaju da je jedini izvor njihovih prihoda jednog dana ta mirovina, državna mirovina koju očekuju, koja je prije po defaultu bila, da kažemo, ok, na nekakvim normalnim razinama i moglo se od nje živjeti. Danas je to iznosi nekakva, ne znam, 30 i nešto posto recimo prosječne plaće, što znači da je to veliki pad životnog stila i standard. Mogućnosti da jednom kad uđemo u mirovinu, ako se nismo dodatno financijski pripremili za to. Što to točno znači vezano za žene? Zašto danas želimo baš govoriti o toj mirovini za žene? Zašto su one baš specifične u tom mirovinskom sustavu? Da, nije tajna da su žene generalno manje plaćene od muškaraca. Možemo to reći, svugdje u svijetu. Neke zemlje se zaista trude i gotovo pa su izjednačile to, ali to su zaista rijetke. Ima tu jako puno razloga. Zašto je to tako? Zato što žene tradicionalno rade u industrijama koje su manje plaćene i koje na neki način i na nižim pozicijama nego što to rade njihovi znači partneri muški, jel? Isto tako, recimo u Hrvatskoj mislim da je za jednaku poziciju žena u prosjeku 8% manje plaćena nego muškarac, kad govorimo o istoj poziciji, a inače oko 16% manje su žene plaćene. U Hrvatskoj gledala sam neke podatke, mislim za prošlu godinu da je to bilo oko 1032 eura prosječno godišnje. Što znači, kad govorimo o puno godina, jako veliku razliku i o toj složenoj kamati koju čovjek može dobiti na taj novac, ako ga recimo uloži i ostavi za svoju starost, onda govorimo ne samo znači o trenutno puno većoj razlici, znači u mogućnosti da to tako kažemo plaćanja i životnog stila, nego i za kasnije. Razlozi su naravno različiti, kao što sam rekla, i pozicije i činjenica da rade u obično industrijama koje su manje plaćene, do toga da naravno žene obično uzimaju vrijeme za podizanje obitelji, to jest za majčinstvo, za svako dijete, znači to ih prekida u karijeri, stoga ih uglavnom i usporava nekako. Usporava i jednostavno i uvijek mi se činila super ta slika koja govori zaista više od 1000 riječi i startne pozicije na atletskoj stazi, muškarac i žena, i onda žena ima prepreke kao i veš i kućne poslove i djecu i ne znam šta sve ne, a muškarac ima sve čisto ispred sebe. Znači ona skače i trči utrku s preprekama, a on trči bez prepreka, jel? I to je tako kroz cijeli život se proteže, jel? I onda kasnije kad je dijete bolesno, uglavnom su majke te koje uzimaju bolovanje, pa kad su stariji članovi obitelji bolesni, opet žene su te koje su prirodno te koje njeguju, jel? Znači tu ima jako puno razloga. Jedan od razloga je isto da su žene puno manje sklone tražiti povišicu i povišenje plaće, jer im to nekako nije ugodno i nemaju taj ego, jel? Prirođen, naravno čast iznimkama, ali to su sve neke stvari koje su i generacijski naučene i koje se prenose, jel? I jednostavno to sve zajedno čini žene na puno, stavlja na puno nižu poziciju u toj financijskoj utrci, da to tako kažemo, jel? A možeš li mi reći koje bi ti prijedloge imala za rješavanje jednih ovakvih, znači tu smo sad naveli smo jako puno problema, ali kad to stavimo na jednu poziciju jedne obične žene, radnice, koja iz mjeseca u mjesec ima određenu plaću, iz koje ne može puno izdvajati, što imaš nekakav prijedlog kako da ona sebi nekako razmišlja o svojoj mirovini, o svojoj budućnosti? Pa,
kao što sam rekla, vrlo je kompleksan problem i ima jako da. puno razloga zbog kojih je situacija kakva je, ne samo za žene nego i za muškarce, ali za žene još ekstra na neku potenciju, jel? Tako da kad gledamo iz nekakvog osobnog stajališta, mi ne možemo baš puno napraviti po pitanju trendova, možda možemo roditi osobno više djece nego što jesmo ili ne znam šta, ali to opet sad govorimo o tome da su se ranije rađala djeca i da se nije razmišljalo toliko o tome što ćemo im priuštiti, koliko im možemo priuštiti. Jasno. Danas su ljudi puno svjesni toga i na neki način žele osigurati tom djetetu dobar život, pa i zbog toga imaju manje djece, da ne kažem i zbog mogućnosti, i zbog tih karijera što žene su evoluirale da i one žele imati karijeru, da i one žele imati nekakav prosperitet osim tog, da to tako kažem, obiteljskog i njegovateljskog, jel? Tako da ono što žena sama za sebe može napraviti je svakako od što ranije dobi početi financijski osvještavati se, to jest učiti o tim nekakvim osnovnim stvarima i naravno koji u osnovnim stvarima u životu ne stavljati stvari pod tepih, nego se suoči s tim stvarima. Ja sam sigurna da su svi oni koji nas gledaju i slušaju čuli o ovom problemu. To nije problem o kojem ti ja danas imamo breaking news. Da, to je nešto što znamo da postoje. Sad je pitanje da li smo mi osobno napravili nekakve korake da u tom smislu se bolje osiguramo i da zaista pomognemo sami sebi. Jel? Činjenica da mnogi mladi razmišljaju kako je mirovina tako daleko, oni još ne treba o tome razmišljati i tako dalje. To je isto nekakva stvar, jel, koja je uvriježena. Mnogi misle, živim danas, ko zna jel ću doživjeti uopće mirovinu, zašto bi se ja sad... Tako je. I onda hop, dođe 5-10 godina do mirovine i onda postanemo svjesni da te naše godine su nekako došle, jel? I da nam je to sve nekako prohujalo. Naravno da nismo spremni u svim tim periodima života jednako zrelo razmišljati o financijama, ali je dobro stvoriti barem te neke zdrave navike da znamo da odvajamo nekakav novac, pa da kad počnemo zarađivati veći novac da ga ponovno odvajamo. Ta financijska neovisnost čovjeku, često kad pričamo o tome, znači ženi, svemu, ako krenemo što ranije s njom, to će nam omogućavati puno slobodnije ruke i puno veću slobodu razmišljanja i ponašanja kroz cijeli život. Jel? U smislu da upravo to, imamo dijete, želimo dijete, možemo si dozvoliti da smo s tim djetetom koliko želimo dugo, jel nas to financijski ne ograničava, nemamo taj financijski problem da moramo ići natrag. Daje nam tu slobodu odluka. Jel? Prema tome što ranije počnemo o tome razmišljati, onda da ne kažemo o tome, jel, da ćemo tom djetetu moći više priuštiti, bolje školovanje. To je igra koja se proteže cijeli život. Ali na kraju kad govorimo o tome, žene znamo da u prosjeku duže žive. Znači sama ta činjenica da će one duže vremena provesti u toj mirovini sa tim vrlo niskim primanjima, znači da će dosta dugo u svom životu biti na granici siromaštva ako nemaju ništa drugo. Jel? I to je nešto što moramo danas osvijestiti. Jer vi ne znate da li ćete imati potporu financijsku u svom okruženju. Primjer, jel? Da, jel može se dogoditi da umru, da odu, da se posvađate. Mislim, na kraju krajeva jako je teško znati da ovisite o nekome i da ste mu teret, da to tako kažemo. Jel? Sad sam ja tebi platila kad si ti bio mali, sad ti plati meni kad sam ja stara. To je okej, mislim, to je to međugeneracijska solidarnost, ali budimo realni. Jel? Prvo stavljamo teret na nekoga ko se možda tek bori za svoj život, koji ima mladu obitelj, koji isto treba financirati tu mladu obitelj i tako dalje. I s druge strane sebe dovodimo u situaciju gdje moramo ovisiti o nekom drugom, jel? I tražiti
za ovo, za ono i ne znam što. Kažem, nikad ne znam što se može dogoditi. Vjerojatnost da će žena provesti duže vrijeme u mirovine je sve veća, tako da s te strane ja ovim putem apeliram, posebice žene, da počnu što ranije o tome razmišljati, da naprave te zdrave navike, ono što si ti rekla, da, mnogi žive od plaće do plaće i ne mogu drugačije, ali sve te nekakve loše financijske navike tipa tih revolving kartica, ne znam, odlaska u minuse, pa onda plaćanje ogromnih kamata na temelju. To su takve nam lakuše koje nam banke daju, jer je to za njih dobro, a za nas nikako nije dobro. A u suprotnom, kad to počnemo okretati na to da živimo ispod svojih mogućnosti, ne u nekakvom, uvijek kažemo, živi prema svojim mogućnostima, ne, mi bi trebali živjeti ispod svojih mogućnosti, upravo zbog toga da bi imali mogućnost odvajanja za svog budućeg sebe, to jest da bi napravili i razvili tu naviku da svaki mjesec šaljemo barem nekakav novac na stranu i to odmah čim nam sjedne plaća, i da to automatizirano ide. Jer u tom slučaju ćemo iskoristiti tu složenu kamatu ili složeni kamatni račun da radi za nas, kao što kad idemo u minuse i kredite uzimamo potrošačke i tako dalje, ta složena kamata radi jako protiv nas. U ovom slučaju na dugi rok jako lijepo radi za nas. I ovo što sam pričala isto kad govorimo o tom minusu u smislu na muški dio svijeta, koliko žene manje zarađuju, zamislite koliko je to na period cijelog radnog vijeka. Da. Uz kamate, to je jako velika cifra. Prema tome, sjesti plakat nam nikad do sada nije pomoglo, jednostavno osvijestiti i pokušati napraviti najbolje što možemo po tom pitanju, znači početi odvajati novac, investirati ga da on naravno ne gubi na svoje vrijednosti, jer to je još jedna stvar koja radi protiv nas, to kad parkiramo novac koji smo tako teško zaradili i htjeli odvojiti za sebe u budućnosti, ako ga ostavimo na bankovnom računu, znamo da ga inflacija jede. I isto tako na taj dugi rok na kraju za taj novac nećemo moći platiti. Zamislite da novac stavite, ne znam, 40 godina na bankovni račun ili u madraci, Da. Za 40 godina sa 100 eura, mislim, vidimo na nekakvom naznaku od par godina kolika je velika razlika. Jer recimo samo kad, ne znam, čovjek ide kupiti cipele ili nešto za obuć, 100 eura danas je ništa. Jel? Zamislite sad kako će to izgledati za 40 godina. Prema tome, to su sve neke stvari koje ne bi trebali staviti pod tepih i reći to će se riješiti ili šta ja znam. Neću ja to doživjeti jer budimo realni. Velike su mogućnosti da budete doživjeli i želimo vam da to doživite. Jasno. Ali isto tako da se pobrinete da onda u tom životu možete, da kažemo, zasluženo uživati i da nemate takve probleme koji naravno u starosti su vezani još više uz zdravlje, uz potrebu dodatne njege, dodatnih troškova u tom smislu, jel? Znači, više se ne troši na odjeću, na izlaske, na ne znam šta, nego se na troši uglavnom na tako je. Znači, moramo o tome razmišljati jer u tom slučaju si uskraćujemo tu pomoć koju zaista jako trebamo pod starije dane, znači tu zdravstvenu skrb koja počinje sve više i više biti, da to tako kažem, isto privatna, to jest gura nas se da to moramo sami plaćati, jer govorimo o kapitalizmu, htjeli smo ga, imamo ga i to znači da sve više i više ne možemo računati na to da će nas to naše zdravstveno, osnovno koje imamo negdje jako osigurati. Posebice kad dođe do nečega
da kažemo, jako važnoga, nekakve možda dijagnostike koja nam je prijeko potrebna odmah i sada, a ne za 6 mjeseci kad možemo doći na red i tako dalje. I to mislim da je to izbor koji si nitko ne želi jednog dana, jel, da se nađe u starijoj dobi i da si ne može platiti nekakvu dijagnostiku koja mu je prijeko potrebna zato što je jednostavno financijski mu nedostupna. Jel? Hvala ti, Tamara, na obradi ove teme. Evo, nadam se da su naše slušateljice izvukle par dobrih savjeta i o tome u kojem smjeru bi trebale razmišljati u vezi svoje budućnosti. Ovo je sve za danas. Hvala vam što ste bili uz nas. Pogledajte i ostale naše Finax Women podcaste i vidimo se sljedeći put. Doviđenja. Lijep pozdrav.